Prema poslednjim podacima ovdje u Brčkom iz civilne zaštite, rekli su da prema poslednjim mjerenjima vodostaje rijeke Save iznosi 391 centimetar. Nešto više o tome reći će nam i šef odjeljenja civilne zaštite ovdje u Brčkom, Mirsad Hasan Bašić. Mjesne zajednice Rašljani i Slamovac, gornji iz ovih Štrijebci, pretrpjeli su, da tako kažem, manje štete u riječnim koritima. Došlo je do izlivanja, odnosno do iznošenja nanosa na glavne komunikacije kroz ta sela. Odmah, znači, po tom dešavanju mi smo obavijestili javno preduzeće Puteve i Odjel za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo. Oni su izvršili obilježavanje, znači, opasnih tačaka i ukoliko jutro otpočeta aktivnost na otklanjanju nanosa i stavljanju putnih komunikacija u funkciju. Jutro stanje s terena, znači povišen vodostaj svih rijeka, znači na području Brčkog distrikta, iz Ovičice je došlo do izlivanja na području Boća i Donjeg Zovika preko puta, to su stare tačke, imamo probleme, znači s Tinjom, ona je izla u Prijedoru na mostu, odnosno u Donjoj Skakavi kod doma. Imamo problem sa povišenom vodostajem rijeke Brke u selima Brka i Palanka. Na području opštine Šamac za sada rijeka Bosna i rijeka Sava nisu se izlile. Prema posljednjim podacima rijeka Sava u Šamcu iznosi 367 cm, dok je kvota odbrane 650, dok rijeka Bosna je također ispod kvote odbrane, a kvota odbrane je 1000 cm. Također u Šamcu su saopštili da za sada nije alarmantna situacija, ali nešto kasnije ćemo sa vama podijeliti detaljne informacije sa tog područja.